Od danas će cigarete biti skuplje za 10 dinara po paklici. Do poskupljenja dolazi zbog uvećanja akcize koja se u skladu sa akciznim kalendarom koriguje svakih 6 mjeseci, odnosno u januaru i julu. Akciza će biti povećana sa 79,75 na 81,25 dinara, dakle za dinar i po, a ona će se do kraja 2025. godine, shodno dinamici korekcije 2 puta godišnje, povećati još 6 puta. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da je svih 492 radnika Fijata dobilo otpremnine potpuno u skladu sa dogovorom koji su postigli sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, a to znači po 790 evra, odnosno 93.000 dinara po godini staža, i dodala da su oni u stvari i bili tehnološki višak, dok je ostali 1.550 radnika potrebno Stellantisu. Više od 100.000 građana se prijavilo za korišćenje vaučera za 3 dana od kada je vlada Srbije opredelila 300.000 vaučera za smeštaj za odmor u Srbiji, saopštilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Kako je navedeno, najviše se prijavilo građana Niša, 18.101. Resorna ministarka Tatjana Matić ocenila je da je takav odziv građana uvod u uspešnu letnju sezonu. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi 117,39 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na prethodni dan, objavila je Narodna banka Srbije. Pandemija je nanela veliku štetu bečkim ugostiteljima. Sada ih ugrožava i nova kriza, posebno rast cena, pre svega energije, zbog čega su počela i nova zatvaranja. Tako je najavljeno da posle 127 godina rada svoja vrata zatvara kafe Westend, zbog nemogućnosti da savlada više fiksne troškove. Glavni urednik magazina Falter, Florian Klenk, apelovao je na vlasti Beča da to ne dozvole, jer je Westend jedno od znamenja grada.